sinoć je otkrivena tabela negativnih glasova publike, odnosno za koga su gledaoci glasali da ga izbace iz vile. Takmičari su ostali zapanjeni sa onim što su vidjeli kada se tabela otvorila. Po prvi put takmičari imaju identičan broj negativnih glasova. Svi su razmišljali ko su dva takmičara koja su osvojila po 41,9% negativnih glasova. Marko je dobio 16,1% na negativnoj tabeli, a onda je uslijedio šok kada je otvoreno do kraja. Snježana Jovičić i Dragana Mitrović dobile su podjednak broj, odnosno po 41,9% glasova.